Imao sam priliku i čast, hvala Allahu Đelešanuhu, da vodim jednu od najelitnijih jedinica u trećem korpusu, samostalni diverzantski bataljon. Ne ja kao ja, nego zahvaljujući momcima iz Šerića, Vukotića, Smajića, Orahovice, Kolića, Nemile, Jastrebca i da ih Orahovice i da ih sve ne pobrajam. Znači, to su bili izuzetno, izuzetno hrabri momci, hrabri ljudi, mnogi od njih su dali svoje živote za ono u čemu mi danas uživamo, to jeste za slobodu Bosne i Hercegovine. Šerići i Nemilski kraj su bili poznati i u Drugom svjetskom ratu i oni se spominju, spominjaće se ako Bog da, i Šerići i Nemilski kraj i u ovoj bližoj istoriji, vjerovatno za nekih 40-50 godina, nadam se da ćemo se mi izboriti da ova omladina posjećuje ne samo spomen obilježje na Javorju, nego na svim spomen obilježjima širom Bosne i Hercegovine. Jedino tako mi možemo opstati na ovim prostorima. Jedine nam domovine Bosne i Hercegovine. Drugačije nećemo. Jedinstvo nam je potrebno kao što je bilo 90. godine i 92. godine pogotovo. Da smo Bogdom jedinstveni sada, kao što smo bili 92. imali bi vlast na nivou Bosne i Hercegovine 60-70%. Mi Bošnjaci, pošto smo ovakvi kakvi jesmo, mi imamo udjela i sami znate koliko imamo i ne možemo donijeti nikakve odluke ni na nivou Bosne i Hercegovine, ni na nivou federacije. Nažalost, to je tako. Poselamte sve one koje nisu ovdje i poručite im da im nam je ovo jedinstvo potrebno za naredna 2-3 mjeseca i u buduće, kako bi dokazali dušmanima, pogotovo ovima koji se sada grupišu i govorim iz redova Bošnjaka i žele da naude Bosni i Hercegovini političkim putem. I onima koji su dali živote i nama, koji smo učestvovali u borbi za u borbi protiv agresora. Zamolio bih vas isto tako i načelnika i budućeg gradonačelnika i gradonačelnika i budućeg gradonačelnika, bez obzira ko to bio, nije samo u pitanju infrastruktura na Javorju. Na mnogim mjestima, na mnogim linijama odbrane, gdje nam je bilo i kako teško od 92. do 94. godine doći do ranjenika, pružiti im prvu pomoć, odvući ih u bolnicu, odvući materijalno-tehnička sredstva, hranu i tako dalje. Mi u miru u zadnjih 25 godina nismo uspjeli povezati i osposobiti ni jedan ratni put. Ni jedan ratni put. Dok ostali i jedni i drugi, pogledajte samo što rade, znači mogu Serbes Mercedesom najnovije klase da iziđu na ta na te komunikacije, tim komunikacijama gdje se borbe vodile. Toliko od mene da nam Allah Đelešanu da prije svega pameti, snage i po najviše ljubavi i jedinstva među nama. Assalamu alaikum.